Internacionalni festival muzike Skala održan je u Brčkom protekle sedmice. Nakon vrlo uspješnog prvog, održanog prošle godine, druga Skala je zbog epidemioloških mjera i pandemije održana u online formatu. Kao i većina muzičkih takmičenja širom svijeta, i ovo je takmičenje bilo izazov za organizatore, jer su se susreli s novim formatom i novim načinom organizacije. Ipak, eminentni članovi žirija i dobra organizacija te mogućnost učestvovanja putem slanja snimaka privukli su veliki broj takmičara iz regije. Imamo 305 takmičara u 5 disciplina. 82 muzičke škole su se odazvale iz 54 gradova, što opština. Imamo iz Republike Srpske, iz Federacije, iz Srbije, iz Hrvatske, Slovenije, Makedonije. S obzirom da i jako eminentna imena imamo u našem žiriju, što se tiče harmonike, tu je profesor Vojin Vasović, Vladimir Blagojević i Ana Štirpin-Zagoranski. Za violinu imamo Ivana Otaševića, imamo Đorđa Berak iz Slovenije i imamo Vladimira Markovića. Za gitaru imamo Zorana Krajišnika, Sanela Ređića i Stevana Jovića. Što se tiče discipline klavira, koja i broji najveći broj takmičara, tu imamo 150 takmičara. Tu je Jasna Đurović, Slađana Dedić, Miloš Mihajlović, Nenad Kačar i Greta Šećerkadić-Ganović. Najveći broj prijavljenih takmičara je očekivano bio u disciplini klavir. Iako u online formatu organizatori su odlučili okupiti klavirski žiri u Brčkom i na taj način olakšati donošenje odluka o najboljima. U svakom slučaju je pohvalno organizovati ovako nešto u ovoj situaciji, jer ipak znate da ipak je živi zvuk instrumenta, a drugačije je slušati online, tako da je pred nama stvarno jedno novo iskustvo i izazov u svakom smislu. Vi danas imate situaciju da slušate djecu na različitim instrumentima, pogotovo kad je klavir u pitanju, djeca neka sviraju na električnim klavirima, pošalju snimak, neki pošalju na pijaninu, neki pošalju na koncertnom klaviru, neki to vrlo profesionalno urade te snimke, a u svakom slučaju snimak nije isto što i živi zvuk, svakako, ali mi ćemo svakako imati u vidu i okolnosti i sve, tako da nama je u svakom slučaju drago zbog velikog odaziva na klavirskom ocijeku. Tokom trajanja festivala proglašeni su laureati u svim kategorijama. Tako su titule najboljih ponijeli u disciplini gitara Adi Arapčić iz Srebrenika i Danilo Simić iz Banja Luke. Najbolji harmonikaši su Slavica Čobić iz Bijeljine i Momčilo Laketa iz Varaždina. Laureati u disciplini violine su Gal Juvan iz Domžala i Ajda Gutnik iz Ljubljane, a najbolji klaviristi Omar Halilović iz Sarajeva i Emanuel Ivan Puček iz Zagreba. Proglašenjem najboljih spuštena je zavjesa na drugi internacionalni festival muzike Skala u Brčkom, ali su i počele pripreme za novi, za koji se i učesnici i organizatori nadaju da će biti u tradicionalnom formatu. Ja nikako ne bih mogla da kažem da ovo neka normalnost, jer mi smo svi naravno kroz dugogodišnji rad naučili na ipak taj živi zvuk, živo sviranje, ali mi smo se morali prilagođavati, naravno jedni drugima, i učenici profesorima, profesori učenicima u tom nekom smislu, ali u svakom slučaju smatram da smo evo nešto ipak i naučili kroz cijelu ovu pandemiju. Ja smatram da je već vrijeme da se završi sve to i da mi ipak se vratimo našem normalnom, da kažem, život. Kad kažem normalnom, ne mislim više online, jer online slušanje i držanje časa i slušanje učenika preko Skype-a ili preko nekih drugih aplikacija nije isto stvarno kao nego kad vi njega čujete uživo. Naravno, šta je tu je, mi smo morali to da ispoštujemo sve te mjere i da ispoštujemo i taj način održavanja nastave. Ja se samo nadam da je to sad sve iza nas, da ćemo mi ipak da se vratimo u naše učionice, da držimo nastavu onako kako to treba da se radi. Bilo je teško, da kažem, ja nekako se nisam mogla baš prilagoditi, iskreno, da budem iskrena tom svemu, cijeloj toj situaciji, ali šta je tu je, ja mislim da ipak najgore iza nas, da se vraćamo ipak u neku normalu. Mi ćemo, čim završimo festival, pošto je takva situacija da ćemo morati slati i diplome u inostranstvo i pehare i medalje, mi već od avgusta mjeseca, septembra pravimo
termin za sledeći, za treći internacionalni festival. Mi se nadamo da će biti uživo, jer imamo jedno iznenađenje, nešto što još nije po nama, koliko smo informisani, nije se nikad desilo vezano za festival.